Kompanija Ars, benzinske pumpe, tranzit je špilja. Gorivo vrhunskog kvaliteta. Autogume Sava i Debika uz besplatnu montažu. Originalna ulja, maziva, filteri, autokozmetika i sva dodatna autooprema. Akumulatori Vesna, Varta, Topla i Bosch. Pile, Stil i Husqvarna. Tokom cijele godine plin za domaćinstvo, kućna dostava, lož ulja. Restoran sa domaćim i jelima sa roštilja, a u sklopu kompanije Ars, od sada i kafe bar na autobuskoj stanici sa velikim izborom svih vrsta pića. Autopraonica. Info, benzinska pumpa Tranzit 052-428-540 i 052-428-541, špilja 052-448-155. Kompanija Ars. Dobro večer, poštovani gledaoci, pratite novosti. U Kozarskoj Dubici danas je obilježena 26. godišnjica odbrane opštine od hrvatske agresije 18. i 19. septembra 1995. godine, dana tokom kojih je opština pretrpjela velika materijalna razaranja i u odbranu svog grada i Republike Srpske ugradila 44 ljudska života. Prilog donosi Milena Radmanović. Obilježavanje odbrane Kozarske Dubice i zapadnih granica Republike Srpske od agresije hrvatskih oružanih snaga u septembru 1995. godine danas je počelo svetom liturgijom u spomen hramu Svete Petke, gdje su se kao i svake godine okupili Dubičani da odaju dužnu poštu svojim sugrađanima, onima koji su na svirep i podmukao način stradali na samom kraju rata. Liturgiju su služili dubički sveštenici Slobodan Malinović i Vojo Docić, kao i parastosko spomen krsta u porti hrama Svete Petke, gdje je u prisustvu zvaničnika, građana, rodbine i prijatelja stradalih nastavljeno obilježavanje 18. septembra u našoj opštini. Nakon parastosa, vijence i cvijeće su položili poslanik u Narodnoj skupštini Republike Srpske Darko Banjac, ministar uprave i lokalne samouprave Republike Srpske Senka Jujić, načelnik opštine Kozarska Dubica Radenko Rajić sa predstavnicima opštinske boračke organizacije i policijske stanice Kozarska Dubica, predsjednik Skupštine opštine Bela Palanka Aleksandar Pejčić, delegacije Udruženja iz Viđačko-Diverzanske čete major Zoran Karlica iz Prijedora, Udruženje veterana Republike Srpske, Organizacije starješina Vojske Republike Srpske, opštinskog odbora SNSD-a Kozarska Dubica, kao i mnogobrojni pojedinci. U Kozarskoj Dubici su tokom 18. i 19. septembra 1995. godine stradala 44 civila i vojnika, a bilo je i desetine ranjenih građana. Nije bilo razmišljanja da se negdje ide, nego da se brani do posljednjeg čovjeka, i ta odlučnost je presudila, kaže, prisjećajući se tih dana, Milanko Rajčević, koji je kao pripadnik interventnog voda policijske stanice Kozarska Dubica sa svojim kolegama bio aktivni učesnik odbrane grada. Presudila je odlučnost boraca da brane do posljednjeg daha našu opštinu i naš grad, odnosno Republiku Srpsku. Jel poznato je da je kod jednog od oficira Hrvatske vojske pronađena i karta na kojoj je pisala Drina 95. Znači, to je kodni naziv akcije bio i cilj je bio da se iziđe na Drinu. Znači, nije bilo nazad. Braniti svoj grad, svoje komšije, svoje prijatelje, kakav je to bio osjećaj, sjećate li se još i sad? Pa da vam kažem, čast je bila sa ovim ljudima braniti svoj grad. Nije bilo ni razmišljanja da neko se povuče ili nešto. Znači, bila je odluka da se brani do zadnjeg čovjeka. Vi ste na obe linije bili i učestvovali ovdje na Uniji i u Gradini. Ti događaji, imali nešto što vam je bilo najstrašnije? Najstrašnije je bilo izlazak amfibije u Gradini. To je bilo stvarno neočekivano za nas tad. Bila je velika vatra, priprema artiljerijska, pješadijska i onda u jednom momentu i ta amfibija i sve je to bilo. Ne znam šta da vam kažem.
Oba dana, tokom oba dana hiljade granata palo je na opštinu, bilo je ranjenih, mrtvih, civila, vojnika. Je li to uticalo na vaš duh borbe? Naravno, naravno. I ono što je bilo presudno, naše porodice bile kod naših kuća. Ja sam tu neki 150-200 metara od tekstilne, bili smo žena, majka, dijete, otac, svi su bili kod kuće. Znači, nije bilo razmišljanja da se nekud ide, nego braniti do posljednjeg čovjeka. Ta svoja sjećanja i to prenosite li na mlađe generacije? Naravno, naravno. Naravno da prenosimo, jer oni treba da znaju šta se događalo i da njeguju te tradicije, da se sjećaju naši poginuli saboraca i drugova. Načelnik opštine Kozarska Dubica Radenko Reljić je sa današnje komemoracije poručio da se ovaj datum svake godine mora dostojanstveno obilježavati i da ljudi koji su dali svoje živote za slobodu nikad ne smiju biti prepušteni zaboravu kao ni njihove porodice. Ovo je značajan datum za noviju istoriju Kozarske Dubice, kada je u septembru 1995. godine Hrvatska vojska svojim elitnim jedinicama pokušala probiti odbrane zapadnih granica Republike Srpske. Veći dio tad brigade gdje sam ja bio kao mladi vojnik angažovan na tamo negdje koridoru, ovdje je granica prepuštena starijoj generaciji ljudi koji su čuvali granice. Međutim, budućnost našeg naroda i želja i volja da se ostane na ovim prostorima zaustala je elitne hrvatske jedinice i možemo reći da se odigrala jedna od najbitnijih bitaka u završnici rata i upravo mapa Republike Srpske izgleda danas tako kako izgleda zahvaljujući upravo borbi koja se ovdje desa na području od Novog Grada dole do Jasenovca i odnosno do Donje Gradine i odlučnost da se prihvati borba, da se ne povuče, da se komandni kadar koji je upravio tada odbranu grada da ne odnose odluku o evakuaciji stanovništva je bilo presudno, značaj da Kozarska Dubica ostane u sastavu Republike Srpske i da naša mapa izgleda upravo danas kao što izgleda sama karta Republike Srpske. U svakom slučaju ovo se mora svake godine obilježavati dostojanstveno. Ljudi koji su izginuli i dali život za slobodu, za Republiku Srpsku, nikada ne smiju biti prepušteni zaboravu kao i njihove porodice. U skladu sa mogućnosti država mora da vodi računa o porodicama koje su ostale bez svojih najmilijih. Mi smo ovaj godine nešto skromnije to obilježili u odnosu na prethodne godine, upravo poštujući ove mjere koje se tiču COVID-19 i mi ćemo nastaviti naravno da obilježamo ovaj dan dostojanstveno kao što je to bilo i ranijih godina i sve generacije koje budu dolaziti iza nas mora se znači njima usaditi u mišljenje znači, da se ovaj datum nikada ne smije zaboraviti i nikada ne prepustiti zaboravu. Poslanik u Narodnoj skupštini Republike Srpske Darko Banjac je istakao da su tih sudbonosnih dana Kozarsku Dubicu i ovaj dio Republike Srpske branili i odbranili Kozarčani. Danas smo se prije svega sjetili svih onih koji su dali živote i položili svoje živote u temelj Republike Srpske i zahvaljujući svim njima smo ovdje. Prije 26 godina ja sam tada bio dijete i meni je jako teško govoriti o tim događajima, ja sam bio u srednjoj školi unutrašnjih poslova. To me mnogo više mogu da govore akteri tih događaja, ljudi koji su odbranili ovaj čitav kraj i zapadno-krajiške opštine. Ja mogu da kažem otvoreno da je Kozara i Kozarčani odbranila Republiku Srpsku ili bar ovaj dio Republike Srpske, jer da ljudi iz Kozarske Dubice, Kozarčani, ponositi nisu stali na branik tada svoje otačbine i za stola ostavljajući tanjire, uzimajući puške da brane svoje porodice i svoju djecu, vjerovatno mi danas ovdje ne bi bili, niti bi ja bio ovo što jesam. Istina je jedna i ona se ne može prekrajati i svim tim ljudima koji su prije svega dali živote u temelje Republike Srpske, a pogotovo živote za odbranu zapadno-krajiških opština, treba da se poklonimo i svake godine treba da se sjećamo tih ljudi, jer zbog njih smo mi ovdje. Ali i oni ljudi koji su ranjavani, koji su odbranili Kozarsku Dubicu, koji su svojim tijelima, životima i svojim sposobnostima u stvari omogućili da se Kozarska Dubica i zapadno-krajiške opštine odbrane. Mnogo je tih naših komandanata, među kojima i gospodin Pantelija Ćurguz i mnogi drugi koji su nesebično tada stali na branik Kozarske Dubice kao Kozarčani i još jednom pokazali da je Kozara ustala i nije se dala pokoriti. Ja sam ponosan što sam dio toga naroda, što sam prije svega Srbin, ali što sam i Kozarčanin. Jer upravo Kozara je i Kozarčani kroz istoriju unazad pisala samo herojske
strane istorije. Kozara je uvijek imala ljude koji su znali da brane svoju slobodu i svoj narod. E upravo i toga 18. septembra svi naši ti komandanti i svi borci koji su tada stali na branik Kozarske Dubice i na branik da se odbrani ne samo Kozara nego i Banja Luka i čitava Zapadna Krajina. Tako da to nikada ne smijemo zaboraviti, a mi koji nismo akteri tih događaja, koji smo tada bili djeca, treba da budemo ponosni na sve te ljude i da svim da radimo što bolje možemo i za Kozarsku Dubicu i ako možemo dati svoj doprinos da opravdamo sve ono što su oni tada uradili, a mi smo ovo danas zahvaljujući tim odlukama, tim borbama i tim herojstvima, odnosno herojstvima tih ljudi. Po prvi put na obilježavanju odbrane Kozarske Dubice od hrvatske agresije u septembru 1995. godine prisustvovao i predstavnik bratske opštine Bela Palanka, predsjednik Skupštine opštine Aleksandar Pejčić. Prvi put smo ovdje na obilježavanju, da kažem, ovog jednog tužnog i tragičnog dana za naš narod, ali izuzetno mi je čast što sam danas ovdje da mogu da se poklonim svim žrtvama našeg, da kažem, rata koji smo vodili kako bi odbranili srpski živalj, odbranili srpske crkve i srpski narod. Zaista je tužna sudbina svih tih ljudi koji su dali te svoje živote da bi mi danas živjeli slobodno i vi i mi naravno, ali je izuzetnog značaja da pamtimo i znamo koliki je značaj njihovih žrtava za nas i naš narod. Predsjednik Skupštine opštinske boračke organizacije Kozarska Dubica Nenad Bulić je istakao da su 18. i 19. septembar 1995. godine, pored toga što su dani stradanja i dani veličanstvene pobjede boraca, vojske, policije i ovog naroda. Danas 18. septembra, kao i svake godine, obilježavamo godišnjicu stradanja, faktički odbrane Kozarske Dubice od neprijateljske agresije. 18. i 19. septembar, pored dana stradanja, su dani i veličanstvene pobjede boraca, vojske i policije Kozarske Dubice koji su izbojavali nad mnogo jačim borbeno, možda čak i organizovanijim, bile su u napadu, su učestvovale najelitnije jedinice Hrvatske vojske, dok su na našoj strani učestvovali jedinice koje su bile na odmoru, jedinice koje su bile bez sastava, da kažem, znamo da je 11. pješadijska brigada se u tom momentu borila na dva fronta, da je glavnina, ona borbenija, a sastav brigade je bio na koridoru, na odbrani koridora, gdje su čuvali koridor na najužem dijelu. Dok su ostale jedinice, znači da kažem bez sastava, ne podcjenjujući nikoga, ipak učestvovali u odbrani Dubice i uspjeli su konsolidovati probijenu odbranu i spriječiti dalji prodor neprijateljskih snaga, znači potukli su ih, porazili do nogu. Za boračke organizacije, za borce, šta znači ti dani? Pa kao što sam već rekao, to jesu dani stradanja, međutim to su i dani veličanstvene pobjede i prilika da se kao i svake godine sjetimo naših poginulih drugova, da se sjetimo svih onih nevinih civilnih i vojnih žrtava koje su položili svoj život na oltar otadžbine, oni koji su tog kobnog 18. i 19. septembra ugradili svoje živote u odbranu kako Republike Srpske, ali moram napomenuti u odbranu teritorije i naroda Kozarske Dubice, što je za nas najvažnije. Nakon što je delegacija opštinskog odbora SNSD-a na čalu sa povjerenikom Rankicom Marelj položila vijenac u znak sjećanja na stradale tokom odbrane zapadnih granica Republike Srpske od hrvatske agresije, iz SNSD-a su poručili da svi zajedno treba da sa ove komemoracije pošaljemo poruku koju će i buduće generacije s punom pažnjom uvažavati. Vječno poštovanje i pomen dugujemo našim najhrabrijima, koji su položili živote braneći svoj grad i ognjište. Ta hrabrost i žrtva spriječila je da Kozarska Dubica i okolne opštine dođu u neprijateljske ruke i tako dožive sudbinu koja nas je zadesila tokom Drugog svjetskog rata, poručeno je danas iz opštinskog odbora SNSD-a. Naglasili su da je odbrana zapadnokrajiških opština Kozarske Dubice, Kostajnice i Novog Grada imala veliku ulogu u odbrani i u opstanku Republike Srpske.
Obilježavanje septembarskih dana odbrane Kozarske Dubice nastavlja se sutra u Donjoj Gradini. U pomen na žrtve i junaštvo 19. septembra 1995. će i 26 godina poslije biti obilježen polaganjem cvijeća i paljenjem svijeća kod spomen obilježja na mjestu pogibije Zorana Bulića, pripadnika policije koji je kao i desetine drugih Dubičana izgubio život u odbrani Kozarske Dubice i kao što vojni stratezi tvrde Republike Srpske. Nakon što je Hrvatska regularna vojska 1995. godine izvršila artiljerijsko granatiranje područja Donje Gradine, krenula je preko rijeke Save i Une sa dva čamca i amfibijom. Cilj je bio da se na ovom mjestu probije granica i uđe na teritoriju naše opštine Republike Srpske. Nije se međutim računalo na junaštvo vojske Srpske, na hrabrost i odlučnost Dubičana koji su pomno motrili rijeku, uočili na vrijeme neprijatelja, odbili napad i sačuvali granicu. Tog sudbonosnog 19. septembra u ovoj borbi poginuo je mladi policajac Zoran Bulić, pripadnik interventnog voda policije, kome je nakon rata na ovom mjestu podignut spomenik. Kao svake godine, polaganjem vijenaca na spomen obilježje poginulom Zoranu Buliću odaće se počast onima koji su svoje živote dali za otadžbinu. Polaganje vijenaca zakazano je za 11 časova, a godišnjica pogibije Zorana Bulića uvrštena je u program obilježavanja septembarskih dana odbrane grada. Srpski član predsjedništva Bosne i Hercegovine Milorad Dodik i predsjednik Srbije Aleksandar Vučić dogovorili su da Republika Srpska i Srbija izgrade memorialni centar u Donjoj Gradini na mjestu nekadašnjeg ustaškog logora Jasenovac koji će biti sve srpsko svetilište. Oni su dogovorili da gradnju ovog memorialnog centra sa 80% sredstava finansira Srbija, a 20% Srpska. Tokom razgovora naglašena je potreba izgradnje ovog kompleksa u koji će biti uložen ogroman novac, a koji će sačuvati od zaborava sve srpske žrtve. Ovaj kompleks predstavlja će trajno podsjećanje na stravične zločine počinjene nad Srbima na teritorijama koje danas nisu pod kontrolom srpskog naroda, saopšteno je iz kabineta srpskog člana predsjedništva Bosne i Hercegovine. Vlada Republike Srpske donijela je odluku o isplati mjesečnog novčanog primanja socijalno ugroženim nezaposlenim borcima obrambeno-otadžbinskog rata Republike Srpske od prve do pete kategorije. Godišnje će za ovaj dodatak biti izdvojeno 4,7 miliona maraka. Cilj ove odluke je da se uspostavi isplata mjesečnog novčanog primanja socijalno ugroženim nezaposlenim borcima obrambeno-otadžbinskog rata Republike Srpske od prve do pete kategorije mlađim od 60 godina koji imaju prebivalište na teritoriji Republike Srpske. Odlukom su prioritetno obuhvaćeni borci koji su ispunili uslove iz javnog poziva koje je ministarstvo raspisalo za ovu kategoriju boraca početkom kalendarske godine. Također data je mogućnost da se isplata vrši borcima koji naknadno ispune uslove utvrđene ovom odlukom ukoliko podnesu zahtjev saopšteno iz Vlade Srpske. Mjesečno novčano primanje isplaćivaće se počev od oktobra mjeseca ove godine u iznosu obračunatom po važećoj osnovici za mjesečni borački dodatak, a koji zavisi od broja mjeseci koje je borac proveo u zoni borbenih dejstava. Za realizaciju isplate mjesečnog novčanog primanja po ovoj odluci prema procjeni potrebno je izdvojiti mjesečno 399.170 maraka, odnosno na godišnjem nivou 4.790.040 maraka. Od posljednjeg izvještaja o epidemiološkoj situaciji u Republici Srpskoj u posljednja 24 časa izvršeno je testiranje 1044 laboratorijska uzorka, a virus korona potvrđen je kod 457 osoba. Radi se o 220 muškaraca, 237 žena, od kojih je 106 mlađe, 262 srednje i 89 starije životne dobi. Prema mjestu prebivališa 96 osoba iz Banja Luke, 42 iz Gackog, 37 iz Bijeljine, a novo oboljelih ima u još 34 lokalne zajednice, među kojima i Kozarska Dubica, sa 8 novoinficiranih lica. U posljednja 24 časa prijavljeno je 12 smrtnih slučajeva. Radi se o 7 muškaraca, 5 žena, srednje i starije životne dobi. Ukupan broj hospitalizovanih u Srpskoj je 718, na respiratoru su 52 osobe, a pod zdravstvenim nadzorom trenutno je 7111 osoba. Izolacija, karantin za osobe koje su primile obje doze vakcine protiv virusa korona, bile su u kontaktu sa nekim koji je obolio od COVID-19, traje 5 dana, saopštili su iz Instituta za javno zdravstvo Republike Srpske. Kako su naveli, osobe koje su vakcinisane samo jednom dozom vakcine podliježu mjeri karantina u trajanju od 10 dana. Osobe koje su prije najmanje 14 dana primile drugu dozu vakcine protiv COVID-19, a identifikovane su kao bliski kontakt COVID-19, potvrđenog ili vjerovatnog,
ratnog slučaja, podližu mjeri karantina u trajanju od 5 dana od dana izloženosti, kazali su institutu. Dodali su da isto važi za građane kod kojih je prošlo više od 6 mjeseci nakon preležanog COVID-a, a primili su jednu dozu vakcine prije najmanje 14 dana. Ukoliko ne razviju simptome infekcija nakon isteka 5 dana, ove osobe nastavljaju dalje sa redovnim aktivnostima uz uputstvo za visoku opreznost u narednih 10 dana da smanje kontakte, nose zaštitnu masku u svim situacijama gdje su u kontaktu sa drugim ljudima i vrše redovnu dezinfekciju ruku, naveli su u Institutu za javno zdravstvo. Opštinska organizacija Crvenog krsta Kozarska Dubica 22. septembra organizuje 3. ovogodišnju akciju dobrovoljnog darivanja krvi. Akcija će biti provedena u saradnji sa transfuziološkim službama Gradiška i Prijedor u sportskoj dvorani i počeće u 9 časova. Organizatori akcije obavještavaju davaoce koji su primili vakcine Sputnik V i AstraZeneca da krv mogu da daju tek nakon isteka 40 dana od prijema posljednje doze, dok je kod ostalih vakcina protiv korone taj rok 48 časova nakon prijema posljednje doze. Iz Crvenog krsta pozivaju dobrovoljne davaoce i sve humane ljude da se u što većem broju priključe akciji. Predsjednik Saveza udruženja poljoprivrednih proizvođača Republike Srpske Stojan Marinković rekao je da je došlo do poskupljenja u svim privrednim granama u BiH, pa tako i poljoprivrednih proizvoda. Na svjetskom tržištu tako i kod nas došlo do drastičnog poremećaja u svim privrednim granama na tržištu poljoprivrednih proizvoda, što se prelilo i u BiH, naveo je on. Marinković je istakao da je najnovije poskupljenje konzumnih jaja i pilećeg mesa direktna posljedica porasta cijena žitarica koje su osnova za ovu proizvodnju. S druge strane je odustajanje velikog broja manjih sitnih poljoprivrednih proizvođača, farmera od proizvodnje. Mi ne možemo konkurisati zemljama okruženja Evropske unije i njihovim farmerima jer imaju daleko veće podsticaje i druge mjere koje im pomažu da opstanu na tržištu, rekao je Marinković. On je dodao da Savez udruženja poljoprivrednih proizvođača Srpske nabavlja u Evropskoj uniji većinu komponenti za stočnu hranu kao što je sojna sačma, kukuruz i druge žitarice kao i farmeri. Očito je da oni mogu ostvariti jeftiniju proizvodnju samo zato što imaju veće subvencije, odnosno neke druge stimulacije, čak i izvozne koje im pomažu da opstanu na tržištu i ne gase svoje proizvodnje. Uprkos tome, manji procenat farmera i u Evropskoj uniji gasi ovu proizvodnju, a kod nas će to biti sigurno u narednom periodu u većim procentima, naglasio je Marinković. U Šumskoj upravi Kozarska Dubica u toku su pripreme za jesenju akciju pošumljavanja. Sadnicama jasena i javora planiramo pošumiti 2,5 hektara na području privrednih jedinica Kozara i Prosara, kazao je Momčilo Gavrilović, šef uzgoja i zaštite šuma u ovom preduzeću. On je naveo da će se na području Kozare pošumljavanje obaviti na 2,1 hektar, dok je na području Prosare sadnja planirana na 0,4 hektara. Gavrilović je rekao da su u toku pripreme za sadnju sa kojom će se krenuti čim sadnice budu dopremljene iz rasadnika u Doboju, a to se očekuje za 20 dana. Dubički šumari će tokom proljeća na području privredne jedinice Kozara sadnicama javora i jasena izvršiti popunjavanje šuma. Organizacija Srbi za Srbe večeras organizuje humanitarni turnir Pikado iz bloka. Održava se u kafe baru Infinity od 18 časova. Učešće u takmičenju plaća se 5 maraka, a novac sakupljen od prodaje jelen piva i bijelog vina biće doniran u humanitarne svrhe. Od ponoći humanitarna žurka nastavlja se u noćnom klubu La Casa de Papel. Slijede dvije servisne informacije. Tokom jučerašnjeg dana i prošle noći u hitnoj službi Doma zdravlja pomoć ljekara zatražilo je 51 lice. Danas je u našem gradu temperatura vazduha iznosila 24 stepena Celzijusa, relativna vlažnost 72%. A poštovani gledaoci, pratili ste novosti. Hvala za pažnju i prijatan vikend. Da li vaš automobil ispunjava tehničke uslove i normative za bezbjedno učešće u saobraćaju, provjerite odmah. Nudimo vam kompletnu uslugu registracije i tehničkog pregleda za putnička tereta i priključna vozila, radne mašine i traktore uz najsavremeniju opremu i u najkraćem mogućem roku. Info. Tehnički pregled 052-225-212. Biletarnica 052-225-213.